Poštovani gledalci, dobroveče, ovo su Gradske vijesti Radio Televizije Slobomir. Na početku emisije pogledajmo teme koje su obilježile današnji dan. Odbor povjerilaca Bijeljinske fabrike šećera u stečaju konstatovao je da je propao još jedan pokušaj prodaje nekadašnjeg giganta, te su naredni zakazali za kraj marta. Bijeljinska publika sinoć je u sali hotela Drina uz maestra Dušana Sekulića i fantastičnu interpretaciju dijela čuvenih argentinskih kompozitora imala priliku da osjeti čari Buenos Airesa. Primjer iz sportske dvorane u Račanskoj ulici gdje odbojkaši radnika trenutno treniraju na otvorenom dokaz je da je kod nas sve moguće, te da iznenađenjima nema kraja. Na području policijske uprave Bijeljina u protekla 24 časa otkriveno je 40 ilegalnih migranata. Samo u toku noći u Bijeljini u Gljeviku pronađeno je 19 migranata koji su na teritoriju Republike Srpske ilegalno ušli iz susjednih zemalja. U 19.20 u Karađorđevoj ulici u Bijeljini pronađena je grupa od 8 lica afroazijskog porijekla bez identifikacionih dokumenata za koje je provjerama utvrđeno da je riječ o ilegalnim migrantima iz Pakistana. U 23.50 u Njegoševoj ulici u Gljeviku pronađena je grupa od 11 ilegalnih migranata, od kojih su 3 iz Afganistana, 2 iz Sirije i 6 lica iz Irana. Migranti nisu imali potvrde Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine o iskazanoj namjeri za podnošenje zahtjeva za azil i predati su službenicima granične policije u Bijeljini. Danas je propao još jedan pokušaj prodaje bijeljinske šećerane. Još juče je bilo jasno da se niko od zainteresovanih kupaca neće pojaviti, jer do predviđenog roka niko nije uplatio traženi depozit od 50.000 konvertibilnih maraka. Stečaj u ovoj fabrici traje nepune 4 godine, a do sada je propalo nekoliko pokušaja prodaje. Radnici šećerane očekivali su da se fabrika proda na današnjoj licitaciji i da će turska kompanija, čiji su predstavnici dolazili i obilazak fabrike, biti kupac. Vrijednost ove fabrike je to što nijedan objekat nije pod hipotekom. Da je stav radnika da cijena ispod ovih 10 miliona oni neće prihvatiti tako, da se glasa za takvu cijenu. Znači, stav radnika je da je 10 miliona minimuma cijene što se tiče fabrike šećera. Tako da je to otprilike stav. Desilo se dosta toga umeđu vremenu, znači ti 26 stanova koji su se dobili, pa i ova priča da će autoput, sve to diže cijenu ovom objektu i ovoj ovdje fabrici šećera, tako da sigurno kad smo ovoliko bili strpljivi, da još malo budemo strpljivi i da sačekamo da vidimo šta će se sve izdešavati. Prodaja šećerane se nastavlja putem licitacija, a predlog stečajnog upravnika je da se cijena ne mijenja. Imali smo jednog malo ozbiljnijeg potencijalnog kupca, da je bilo više, mi bi sigurno već ovu šećeranu prodali. Biće moj predlog da i dalje krenemo sa 10 miliona, u zadnjoj nedelji ovog sljedećeg mjeseca bi trebalo ponovo da bude taj datum kada trebaju potencijalni kupci da dostave ponude. Znači u ovom momentu konstatujem da nemamo kupce. Šta dalje, odluku donosi odbor povjerilaca, jer su potraživanja njihova i oni žele da postignu što bolju cijenu. I odbor povjerilaca je donio da se nastavlja prodaja imovine stečajnog dužnika pod istim uslovima iz oglasa od 1.2.2019. godine. Nema snižavanja cijena, nema novih uslova, sve je potpuno isto s tim što smo donijeli odluku da ovaj put oglasimo i u medijima u regionu, a ne samo u Bosni i Hercegovini, računajući da će možda to privući nekog potencijalnog kupca imovine fabrike šećera. Pored turskih firmi, za šećeranu je ranije bio zainteresovan i Goran Vajkić, koji je nudio 6,9 miliona konvertibilnih maraka, te firma iz Vijetnama koja je prva odustala. Nakon mjesec dana cijena fabrike će se morati spustiti i stečajni upravnik je mišljenja da će se nakon toga brzo i prodati. Priznata potraživanja povjerilaca šećerane iznose oko 16,2 miliona maraka. Slikar i grafičar Mika Naničić, nekadašnji učenik Bijeljinske gimnazije, posjetio je danas ovu školu i najavio izložbu u našem gradu. Ove umjetnike kao stipendista francuske vlade od 1982. do 1984. studirao u školi lijepih umjetnosti u Parizu u klasi profesora Pierre Carona. Od 1974. izlagao je na mnogobrojnim samostalnim i kolektivnim izložbama u bivšoj Jugoslaviji.
Francuskoj i drugim zemljama. Akademski slikar Mika Naničić još jedan je od poznatih i znamenitih bivših učenika Bijeljinske gimnazije. Tokom današnje posjete prisjetio se svojih školskih dana, profesora i putovanja do rodnih Badovinaca. Sticajem okolnosti, jednu godinu školovanja proveo je u Šabačkoj gimnaziji. A ja imam zadovoljstvo i stvarno se osjećam srećno što sam ovdje ponovo u Bijeljini, u ovoj gimnaziji u kojoj sam ja završio još 69. godine. Mada to nije ova zgrada, to je ona stara zgrada u kojoj sam se baš osjećao onako kao počasno, kao pripadnik učenika te škole. Moramo da vam predočim jednu razliku i to je nešto najlepše što će biti kompliment i Bijeljini i ove školi. Kad sam ovdje bio u gimnaziji, ja sam se osjećao kao u svojoj kući. Kad sam otišao u Šabačku gimnaziju, ja sam tamo bio stranac. Tamo je kastinsko društvo, znate, tamo postoje slojevi društveni. Ovdje toga nije bilo. Ovdje smo svi bili isti. Čak ni u nacionalnoj osnovi niko nije znao ko je nacionalnost. To nikoga nije interesovalo. Svi smo se divno družili. Nešto što je najlepše bilo u toj tadašnjoj gimnaziji, što je direktor tadašnji Čedo Petrović izgradio takvu bliskost sa učenicima da je on, recimo, vrlo često dolazio na čas bilo koji od nas udaljenje, provede taj čas sa nama, sluša kako radi profesor sa učenicima i sluša kako mi odgovaramo, a onda na velikom odmoru nađe se sa nama u dvorištu i tu priča o našim problemima. Za razliku od Šabačke gimnazije, gdje ja za godinu dana nisam ni znao ko je direktor, niti sam ga video uopšte, ne znam ko je taj čovjek bio. Znate. A sa profesorima ste morali da razgovarate u belim rukavicama, što nije uopšte slučaj. Ovdje su profesori bili vrlo prisni i neposredni sa svim učenicima. U gimnaziji je časove likovnog imao samo u prva dva razreda i tada su nastali njegovi prvi crteži kao interesovanje za slikarstvo. Tražeći savjete od profesora iz učiteljske škole, naišao je na oštre kritike da je to što radi kič. Na svu sreću, toga nije pokolebalo. U to vreme je postao jedan čovjek, ja se ne sjećam više njegovog imena, jedan stari gospodin koji je dolazio u onu biblioteku staru tamo u zgradi opštine. I on je tu donosio neke crteže, pokazivao nama deci, a ja sam bio ushićen. I on je, recimo, meni prvi put otkrio Marka Maurovića, to je veliki crtač naš koji žive u Zagrebu. On je pravio crtane romane, ilustracije i tako redom. I ja sam prvi put video nešto što je pripadalo likovnom svijetu ovdje. To nije postao. U Bijeljini nije bilo muzeja, nije bilo galerije, nije bilo ničega u to vreme. Znači. Nije bilo televizije da se vidi, nego ono što se u štampi, a štampa je jako malo u to doba o tome izveštavala i objavila. I prvi moj likovni kontakt je bio preko tog starog poklonika crteža i umjetnosti. A onda sam ja počeo da kopiram neke stvari iz Kekeca, recimo Flash Gordona ili Princa Valijanta, i to su prvi početci kao kod sve dece. Mika Naničić je jedan od najodvažnijih slikara u domenu fantastične umjetnosti. Dobitnik je medalje za slikarstvo na Salonu francuskih umjetnika u Grand Palais u 2006. godine za sliku Otmica Evrope, za proročansko djelo koje ilustruje mitološku tradiciju u slikarstvu i viziju nove Evrope. Njegovi radovi nalaze se u Narodnom muzeju u Kraljevu, Muzeju 25. maja u Beogradu, Narodnom muzeju u Tuzli, Narodnoj biblioteci u Beogradu, Nacionalnoj biblioteci u Parizu i mnogim privatnim kolekcijama u zemlji i inostranstvu, a uskoro ćemo imati priliku da ih vidimo i u našoj galeriji. Projekat Upoznaj muziku je tek krenuo ofanzivu, a prvi koncert u nizu posvećen večeri tango muzike u Bijeljini održan je sinoć. Publika je u prepunoj sali hotela Drina uz majstora Dušana Sekulića i fantastičnu interpretaciju dijela čuvenih argentinskih kompozitora imala priliku da osjeti čari Buenos Airesa, a zbog velike zainteresovanosti hotel Drina rezervisan je i večeras i sutra za drugo i treće tango veče. Dušan Sekulić, magister harmonike koji je posle stotine koncerata u Evropi u bivšim jugoslovenskim republikama odlučio da u Bijeljini pokrene projekat Upoznaj muziku, organizovat će 10 večeri posvećenih argentinskoj, španskoj, ruskoj i drugoj svjetskoj muzici. Prvi koncert u nizu posvećen je večeri tango muzike. Potajno smo planirali i malo istraživajući smo očekivali taj neki broj, nismo se nadali da će toliko brzo se rasproda, ali evo, kažem, još jako malo karat ima za taj treći koncert koji će biti 1. marta.
Tako da kogod nije uzeo sve kartu da požuri, je stvarno ogromno interesovanje. To veliko interesovanje, da li će stvara dodatni pritisak ili dodatni podstrek za narednih 11 dana? Ja sam već na narednom koncertu, kažem, mi još treba da počnem da sviram ovo, ja sam već na drugom koncertu u Rusiji, a nisam još ni zvijestan da smo ovdje. Tako da premoren sam, umoran sam. Tako da izgurat će se sigurno, mora se, sad nema nazad, mislim kako god. Znači spreman si da nas vodiš na put oko svijeta ove godine? Pa, upoznajmo muziku prije sve. U pratnji Sekulića na koncertu posvećenom argentinskoj muzici bili su i violinistkinja Nikoleta Pavlović i Branislav Rajković na udaraljkama. Pored različitih karakterističnih ritmova u argentinskoj muzici, onako što bi ja najviše skrenula pažnju, kad se naravno izuči taj zanatski dio, ritam, melodija i sve, to je da se unese duša. Znači jedna duboka emocija i mislim da tu onda nema omaške. Duh Argentine na jednom mjestu u hotelu Drina, a kažem vam, ja sam sa zadovoljstvom došao ovdje i evo, potrudili smo se, zaista smo dosta večeri proveli zajedno na probama da bi ovo večera sve izgledalo kako treba što se tiče naše strane, što se tiče muzike. Sve je bilo u znaku Argentine. Za ovu priliku čitava Kneževa sala hotela Drina bila je preuređena kao ulice Buenos Airesa, kaldrma, fenjer i klupe. Osoblje je obučeno u tradicionalnu argentinsku nošnju. Zbog velike zainteresovanosti, hotel Drina rezervisan je i večeras i sutra za drugo i treće tango veče. Tradicija se nastavlja, da zaista nastavimo tu tradiciju koja je započeta davne 1892. godine, gdje je hotel Drina bio centar okupljanja građana, centar kulturnih dešavanja u Bijeljini. Trudit ćemo se još više za ostalih 9 večeri koliko nam je ostalo. Poslije argentinske muzike uslijedit će koncerti ruske, španske, francuske te muzike Balkana. A nekoliko gradova u Srbiji izrazilo je želju da Sekulić taj projekat prenese i kod njih. U Bijeljinskoj narodnoj biblioteci Filip Višnjić večeras će biti predstavljena knjiga o Svetom Vasiliju Ostroškom So zemlji, autorke Ljiljane Habjanović-Đurović. Iz biblioteke podsjećaju da je Ljiljana Habjanović-Đurović već 20 godina najčitaniji srpski pisac. Predstavljanje knjige predviđeno je za 18 časova u prostorijama biblioteke. Da je u Bijeljini sve moguće te da iznenađenjima nikad nema kraja dokazuju primjeri sportske dvorane u Račanskoj ulici gdje su odbojkaši Radnika odradili trening ni manje ni više pod vedrim nebom. Preorijentisat ćemo se na neke druge sportove, nema druge, možda ja ne znam kako treba, ali znam da i nije baš neki trenutak za odvijanje radova. Koliko znam, u toku godine postoji prazan hod u dvorani od najmanje mjesec dana, ako ne i više, naveo je trener odbojkaša Vladimir Mlićević na svom Facebook profilu. Posjećamo, polovinom februara su početi radovi na rekonstrukciji krova sportske dvorane u Račanskoj ulici i kako su tada naveli nadležni, očekuje se da će biti završeni za 10 dana. Iz gradskog budžeta će na osnovu kreditnog zaduženja za sportske objekte, odnosno rekonstrukciju Sokolskog doma i objekata sportske sale u Račanskoj ulici, biti izdvojeno 150.000 konvertibilnih maraka. U nastavku grada servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra će jutro biti vedro ili malo da umjereno oblačno i manje hladno, a tokom prije podneva sunčano. Od podneva povećanje oblačnosti od zapada će se proširiti na veći dio zemlje, popodne i uveče slabe mjestimične padavine na sjeverozapadu, zapadu i sjeveru, do noći u centralnom pojasu i na istoku. Na jugu suvo, vjetar prije podne slabi promjenljiv, tokom dana umjeren, a u planinama pojačan zapadni. Minimalna temperatura bit će od 1 do 5, a najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti.
Odbor povjerilaca Bijeljinske fabrike šećera u stečaju konstatovao je da je propao još jedan pokušaj prodaje nekadašnjeg giganta, te su naredni zakazali za kraj marta. Bijeljinska publika sinoć u sali hotela Drina uz maestra Dušana Sekulića i fantastičnu interpretaciju dijela čuvenih argentinskih kompozitora imala priliku da osjeti čari Buenos Airesa. Primjer iz sportske dvorane u Račanskoj ulici gdje odbojkaši Radnika trenutno treniraju na otvorenom, dokaz je da je kod nas sve moguće, te da iznenađenjima nema kraja. Grad je završen, a sa vama smo ponovo u 19.30.